I drugi hidžra u život časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i tada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se oženio sa Hazreti Ajša radijallahu ta'ala anha. Ovo sada, na primjer, u zapadni svijet, bilo koji jezik vi čitate, ovo je jedan veliki prigovor i velika optužba protiv časnih poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A nauzbillah oni kažu, on zlostavljaju djece, nauzbillah, kako može, kako oni nemaju stid, da ovo čovjek koji je bio najbolji čovjek, koji je bio krun od svih poslanika, koji je bio pečat svih poslanika, za njega oni tako pričaju. Kada, šta se tiče ovo predmet, oni kažu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem negdje se piše da je oženio sa Hazreti Ajša radijallahu ta'ala anha i ona imala 6 godina i negdje se piše da ona imala 9 godina. I piše se da kada imala 6 godina, tada je bio kao venčanje, ali venčanje to znači kao nika, ali tada ona je boravila kod svog roditelja ili poslije kada je ispunila 9 godina i tada počela brak. Stvari u tome i kada u početak u islam ovi stvari koje su bili pisani, to su počeli skoro poslije 100 godina. Do 100 godina nije bio neki historičar koji je pisao istorija. Zato što historičar kada piše nešto, on puno misli o tome, on ne piše kao slijep, nego on vidi šta je bio rečeno, da li to je moguće, ali to nemoguće. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se oženio sa Hazreti Hatidža i kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao 25 godina i Hatidža radijallahu ta'ala anha ona imala 40 godina. I ona je umrla kada je poslanik već imao 50 godina. I to znači skoro 25 godina poslanik sallallahu alejhi ve sellem se živio sa Hazreti Hatidža. I tada on bio sam, imao djece i kaže se jednom poslanik sallallahu alejhi ve sellem se šetao bio u ulice i sreo usput Hazrat Khawla bint Hakim, ona bila isto muslimanka i sledbenik i ona, mi kažemo kao sahabi za čovjek i sahabija za žene. I ona rekla, poslaniće, vi izgledate tužne, i ona je rekla, zašto vi ne oženite? I poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao, da li ima neki prijedlog? I ona rekla, jeste, ima jedna djevica i jedna udavica. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao, ko su ti? Ona rekla, jedna je ćerka od Abu Bakr i druga je Sauda, Hazrat Sauda radijallahu ta'ala anha, i Hazrat Sauda radijallahu ta'ala anha tada imala 50 godina. I sada vi mislite o tome da jedan čovjek koja brini za svoje djece, njemu je potrebno neka žena koja može da pazi za njegov djece, njemu je potrebno neka žena koja može da se druži sa njim, da se smani njegov tuga, zato što imao mnogo probleme od neprijatelje i najdraga žena ona je preselila i sada šta bi on mislio da on oženi jedna djevojka 6 godina ili 9 godina, da li ima logiku u tome? Zato ovo je potpuno pogrešno i tako se sada kada mi pričamo za dalje, onda ćete vi saznati kako ova optužba na časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bezosnovna. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao za taj Khawla bint Hakim, hajde neka ti ideš da pitaš. Ona je otišla
kod porodica od Hazreti Abu Bakr radijallahu ta'ala anhu i pitao da ona misli da Ajša treba bude udata sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Znate šta su oni odgovorili? Oni su rekli, mi smo za Ajšu već smo odlučili prije nekoliko godina da ona bude udata sa nekim. Već je bio kao, oni su već odlučili. I ako tada Ajša bila 6 godina, kada je poslanik poslao poruka i majka od Ajša kaže nekoliko godina prije mi smo već odlučili i od kada smo postali muslimani mi sada ne znamo da li oni će oženiti sa Ajšom ili ne. I to znači ako je prije, to znači ona imala 2 ili 3 ili 4 godine kada su oni naručili. Da li to ima logika u tome? I poslije ta je žena otišla kod Hazreti Sauda i predložila i ona prihvatila. I tako časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on oženio sa Hazret Sauda. I poslije hidžra i kada je Hazret Abu Bakr već pitao od ovo porodica i onda oni su rekli vi ste već zalutali i zato nećemo uzeti Ajša i onda je, to znači ona je više bila slobodna i kaže se onda to je bio 2. godina mjesec Šaval poslije hidžra kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on se oženio sa Hazret Ajša. Ali prije se kaže isto tokom bitka na Badr, Ajša je tamo bila, učestvovala na bitci i žene su tada pomagali. I tako ovi vojnike kada neko bude ranjen, da li može jedna djevojka koja ima samo 8 godina ili 7 godina, ako je tako tada, ona bi išla tamo, ona pomagala. I poslije časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se oženio. Ali moguće je da bude neka greška kada je neko rekao. Zato što na engleskom kada mi kažemo neki slove, na primjer 9 ili 16 ili bilo koja neki brojevi, to bude jedan riječ. Ali kada se kaže na arapskom, onda se kaže 2. Na primjer, ako hoćemo da kažemo 16, onda na arapskom se kaže sita ašara. To znači 2 slove. I najvjerovatnije taj su pisali, oni su bili nemarni. Oni su zaboravili umjesto taj ašara, samo su pisali sita. To znači 6. I nisu pisali. I drugo, Hazreti Asma radijallahu ta'ala anha, ona bila starija sestra od Hazreti Ajša radijallahu ta'ala anha. I Hazret Ajša bila 10 godina mlađa od Hazreti Asma. I Asma radijallahu ta'ala anha, ona preselila 73. godine poslije hidžra i imala 100 godina. Mašallah, živjela dugo. I kada je bio hidžra, ona imala 27 godina. I Ajša 10 godina manije, to znači ona već bila 17 godina. I poslije hidžra, ako računamo još 2 godine, to znači Hazreti Ajša onda tada imala 18 ili 19 godina kada je ona bila udata. I tada, naravno, nije bio neki rođni list ili neko pisao datume. Ljudi su kada pričali, oni su pričali inako, samo gađaju nešto su mislili. I ne može, i drugo, Arapi nema ni jedan prigovor protiv časnog poslanika tu vrijeme. Niko tada rekao Muhammed oženio sa jednom dijetom. Niko rekao, nema ni jedna optužba. To sada ovaj zapadni svijet
zato što oni su protiv časnih poslanika i protiv islama, oni su sada to uzeli kao da tako pravi, da pokažu na ozbiljno u svijetu, vidite kakva je bio njihova vođa. I inače ima neka enciklopedija od katoličke crkve, ali ne znam ko je napisao, tamo se piše ovo Marija kada je bila udata sa Jusuf, ona imala samo 11 godina. I onda šta ćemo sada ovo? I u svijetu na razno mjesto sada isto ima negdje zakon, jedna djevojka može da bude udata 14 godina ili 15 godina, negdje ima takve da može se 18, negdje 19, ali kada mi vidimo život časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dok je on bio u Makka, oni Makanlije, oni su ponudili njega, ako ti želiš, mi bi skupljali najljepše žene u Arab i mi bi tebe poklonili. Samo zaustaviš ovo posao što ti radiš. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada rekao, ako stavite mjesec na desne ruke i sunce na desne ruke, mjesec na lijeve, ja neću napustiti ovo je Božji posao. I kao sam rekao, ovo i onda razlog je bio da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on dolazio kao za muškarac, također za žene. Aisha radijallahu anha bila pametna žena. I tako ona je naučila islam i poslije toga ona je širila. I Hazrat Aisha radijallahu anha od njoj smo saznali 2210 hadis od časnog poslanika. I toliko bio taj čist brak, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio objava kada je on bio kod njoj. I ljudi poslije smrti od poslanika, oni su uvijek pitali razni predmete od Hazreti Aisha radijallahu anha. Tako Hazreti Aisha puno je znala objašnjenja za časni Kur'an, objašnjenja za razni predmet haram, halal, fikha i onda ovo za nauka, za liječenje, za razne stvari ona saznala. I dosta učeni ljudi, oni su rekli da mi smo učili islam od Hazreti Aisha i pola islam mi smo učili od Hazreti Aisha. I poslije poslanika ona je ostala 48 godina živa, 58. godine poslije hidžre ona je preselila. I drugo, ovi sada koji optužuju poslanika, oni to ne znaju. Kao sam rekao, u doba poslanika nema ni jedan Arab koja ima ovo prigovor protiv poslanika. Zato to je bio normalno i Aisha radijallahu anha bila dosta već bila spremna za brak. I drugo, i ona je puno volila poslanika. I ako je tako bio, onda možda bi ona nešto ponašala da kao ona ne voli poslanik. I čak se jednom kaže, poslije kada muslimani su dobili pobjede, jednom došao ovo, valjda od Sirija neka meka brašno, i kada je Aisha radijallahu anha dobila halijeb i prije nego da jede, ona počela da se plače. Neko pitao zašto plačete? I onda Hazrat Aisha radijallahu anha rekla, ja bi voljela da bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio živ i onda on bi jeo halijeb, zato što mi nismo imali takva meka brašno bio toliko tvrdo i poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao probleme u zube i toliko ona je volila. I ovo nije bio samo za Hazreti Aisha, ostali njegove žene isto su njega volili. I što je možda neki drugi put pričat ćemo zašto je on imao više brakova. I to je bio neki razlog i sa Hazreti Aisha kada je on bio i nekoliko puta rečeno hadisi, on došao kod Aisha i
opet tražio dozvola da bi molio cijeli noć i cijeli noć on obožavao. I tako ovi ljudi nemaju stid kako oni optužuju, neće da saznaju šta je stvarnost i zato ovo bio nešto bitan predmet i malo sam detaljno pričao za ovo, za Hazreti Ajša radijallahu ta'ala anha i neka Allah samiluje sa njih i neka Allah samiluje sa nama i danas se završavamo ovdje i do sljedeće put inša Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.